Fudbalski klub Spartak Ždrepčeva Krv počeo je pripreme za narednu sezonu i predstojeće kvalifikacije za Ligu Evrope. Šef stručnog štaba Vladimir Gaćinović i sportski direktor Ljubiša Dunđerski istakli su planove i ciljeve za sledeću sezonu, a bilo je reči i o novim igračima u ekipi. Imamo ambicije da budemo na nivou ni prethodne sezone, bit će jako teško, ona prethodna sezona je bila fenomenalna. Sigurno dolazimo i sa istim ambicijama u naredno prvenstvo, prije svega ciljevi i želje su da onako igramo atraktivan, modern fudbal napadački kao što smo igrali tu prošlu sezonu, da budemo stabilni prvoligaši. Ako nam se ukaže prilika da se kačimo za gornji dio tabele, bit će još bolje. Naravno, želimo da promovišemo mlade fudbalere. Pridošlica koje su stigle, imamo ovoga Ivana Rackovića koji je stigao iz Rudara iz Pljevalja za sada, imamo ovoga malog Makedonca, reprezentativca do U21, Demira Benjamina. Nisam imao tu jednu grupu igrača koja su stigli na probu, nadam se da će se neko onako nametnuti i zaslužiti dres Spartaka u nekom narednom periodu. Prema rečima Ljubiše Dunđerskog, osim novih pojačanja i momaka koji su stigli na probu, treninzima će se pridružiti igrači omladinske ekipe Spartaka. Mogu da vam kažem, trenutno nas je napustio samo Nemanja Nikolić koji je potpisao za FK Partizan. Što se tiče ostalih igrača, puno zvanja, puno pitanja, puno zahteva za naše igrače, što opet mi s jedne strane i godi, a s druge znam da će biti jako teško da te momke iste zadržimo. Ovo što je rekao šef, ima igrača na probi, mogu samo da kažem, svi ti momci koji su danas došli, ne bi govorio imena da ne bi nekog zaboravio, nisu slučajno ovde, znači, sama reč proba znači da je neko u stvari zanimljiv za FK Spartak, čim je došao da ga vidimo na delu. Dva igra smo već doveli kao pojačanja na bočnim pozicijama. Što se tiče ostalih pojačanja, u pregovori smo sa jedno pet igrača. Na osnovu odlazaka iz FK Spartaka tako će biti i dolazaka. Pripreme su planirane za period od 10. juna do prve utakmice kvalifikacija koja je na programu 12. jula. Prve dve nedelje Plavi Golubovi treniraće u Subotici, a 20. juna odlaze na Zlatibor gde će ostati do 3. jula. Tokom priprema izabranike Vladimira Gaćinovića očekuju i prijateljski mečevi. Prvi pripremni meč je na programu 27. juna protiv Mladosti iz Lučana, a drugi 1. jula protiv Gazmetana.